Evo nas ponovo u Bijeloj, u mjesnom udruženju penzionera. Ovaj put priče nije usko vezana za njih, nego za sve probleme koje tište brojne penzionere našeg grada. A oni su skoro pa standardi, jedino mogu mijenjati mjesto prioriteta. Mi smo se dotakli mnogih, pa evo, neka priča krene. Uvijek mi je zadovoljstvo otvoriti vrata mjesnog udruženja penzionera Bijela, ali danas razgovaramo sa Vidom, našom dragom sagovornicom, koja je i predsjednica ovog udruženja, ali i potpredsjednica opštinskog, je li tako, udruženja? Jeste. E, sad idemo sa ovom drugom titulom da je stavimo na prvo mjesto. Hvala. Iako je ljeto i pomalo krećemo u to neke mirnije vode i zatišje, vi ne možete sebi dozvoliti taj komoditet, jel da, iako ste u penzionerskim danima? Pa da vam kažem, penzioneri, to je jedno lijepo doba kad su okolnosti, kad su uslovi za uživanje u tom dobu dobri. Međutim, penzioneri su danas na margini egzistencije i na margini dosta drugih nekih problema koji ih prate u svom bitisanju, u svom življenju. Tako da je to jedna populacija kojoj po meni i po svima nama treba malo više pažnje posvetiti. Jer to je osjetljiva populacija, populacija koja je ugradila sebe u ono što mi danas uživamo ili ne uživamo, zavisi s kog aspekta se gleda. Ali treba im malo više posvetiti pažnje, jer to su i godine, to su problemi i zdravstveni, i materijalni, i stambeni. I nekako mora čovjek, kad već se bavi tim poslom, da im malo više posveti pažnje i ne možemo biti ravnodušni pa da kažemo sad je ljeto, sad je vrućina, sad ne radimo, sad nas ne interesuju nečiji problemi. Mi doistinu vodimo računa onoliko koliko možemo, bar sa one ljudske i moralne strane, da pomognemo i da uradimo sve što je do nas da se penzioneri bolje i lagodnije osjećaju. Tako je, ljeto je pred nama, nekako svi ćemo tražiti tu hladovinu, ali kada su u pitanju odlasci bilo gdje, naši drugari moraju da sjednu u autobus. E, sad je tu uvijek ona priča karta više. To je nešto po čemu morate da vodite računa i da pokušate da promijenite, je li tako, odnosno te besplatne ili benefite kada je u pitanju autobuski prevoz. Šta se smišlja i šta se kuva u tom loncu? Pa da vam kažem, to je jedan problem više, do duše, 100 karata opština Herceg Novi plaća 100 karata za penzionere. Te karte, to smo konstatovali na sastanku kod gradonačelnika, nisu adekvatno iskorištene, a svako je na svoj način sebičan, malo ko želi da ih vrati da bi neko drugi koristio, znate. I mi smo na tom sastanku kod gradonačelnika tražili da se od Blue Line-a traži da penzioneri od 65 godina imaju besplatan prevoz, kao što imaju svi gradovi u okruženju, većina, ne svi, ali u Beogradu recimo svi penzioneri imaju pokaznu kartu i oni se voze gdje god im treba, ne voze se u šetnju manje više, ali se voze da obavljaju svoje nasušne potrebe kod ljekara. Recimo, nama su specijalistički pregledi svi u Herceg Novi. I nama penzioner koji je bolestan možda nekad i dva puta ide u Herceg Novi, a njegova primanja ne dozvoljavaju da on može da plati svaki put kartu koja je, nije prevelika, ali za penzionera jeste. I tražili smo i tražimo još uvijek, tu ćemo biti jako kategorični, jer da dobijemo benefit i na preplatnu kartu, ako ne možemo dobiti besplatan prevoz, a makar u pola cijene da penzioner može da uzme preplatnu kartu, pa i tu je jedna usluga više.
i naišli smo na razumijevanje i rečeno nam je kod potpisivanja novog ugovora sa Blue Line-om da će se to tražiti, nemamo povratnu informaciju, ali ćemo tu biti jako kategorični jer to bi nam jedna ruka pružena penzioneru koji je na svoj način na granici egzistencije dobro došla. To je taj dio naše aktivnosti usmjeren prema olakšanju za prevoz. Tako je. Kada je u pitanju ljetovanje, zimovanje, naravno za ljetovanje nismo pretjerano zainteresovani, da li ćete i koliko možete da se izborite da dobijete koji ležaj više, da tako kažemo, kada su u pitanju planinska odmarališta? Pa da vam kažem, to je dugogodišnja problematika, a ove godine smo dobili jedan mali signal i jednu malu pruženu ruku saradnje od pljevalja koje nisu zainteresovane da idu na Žabljak konkretno, jer to je naše odmaralište na Žabljaku, i dobili smo nekoliko mjesta, tako da su naši penzioneri imali sreću da pođu, da iskoriste tih 7 dana u planinskom dijelu koji nama izuzetno odgovara. Ulcin nam je u ponudi. Tu je malo interesovanje, a s obzirom da je Ulcinj renovirao svoj objekat, to je objekat sa 5 zvjezdica, ove godine je malo više interesovanje, tako da smo već imali neke posjetioce koji su bili, koji su jako zadovoljni jer imaju terapije, imaju ljekara, imaju sve ono što jednom penzioneru godi i što mu odgovara. Vilina vlast iz Višegrada ima isto tako ponudu za penzionere koja se otplaćuje na rateje, tako da je to isto jedan benefit za penzionere kontinentalnog tipa. Očekujemo još sklapanje nekih ugovora, a što se tiče instituta dr. Simo Milošević, mi imamo tu uvijek pruženu ruku saradnje, potpisan je ugovor za penzionere Crne Gore da mogu da borave na rehabilitaciji i ta rehabilitacija se plaća u ratama. Stanovnici opštine Herceg Novi što se tiče instituta imaju pravo da koriste ambulantne terapije i boravak u institutu isto tako po povlaštenim uslovima da mogu da im se odbije od penzije ona usluga koju im institut pruži. Tako da u neku ruku ove godine je napravljen neki pomak i ono što mi godinama tražimo da se sjeverna opštinska udruženja preorijentišu, da daju primorju kontinentalni dio boravka, a mi svi da se odreknemo na svoj način Ulcinja i ovoga što se nudi na primorju. Tako da je ove godine napravljen jedan mali pomak što se tiče toga. Inače dobro sarađujete i samo udruženje mjesna između sebe, dogovarate se, pravite razne kombinacije, tako da nekako eto, nađete, da tako kažemo, taj bypass kada je to u pitanju. Da, upravo tako. Mi imamo 13 mjesnih udruženja, svi smo povezani, sarađujemo, razmjenjujemo. Bilo na kom osnovu, bilo da su godišnji odmori, bilo da su neke pomoći, bilo da se izađe u susret sa nekim preporukom ili bilo s čim sa područja određenog mjesnog udruženja, tu smo stvarno maksimalno sarađujemo i imamo dosta dobrih rješenja i pomaka što se tiče te saradnje i tako. Ono što svakako ne možemo da preskočimo kao bolno pitanje i pitanje koje je uvijek pitanje svih pitanja, to je stambena izgradnja, rješavanje stambenih pitanja, pa možemo reći brojnih vaših prijatelja, kolega i penzionera. Pa da vam kažem, to je problematika koja već nekih 30 godina se provlači u našoj opštini i tu smo jako nezadovoljni vezano za rješavanje pitanja placa.
Sad se sve nešto mijenja i imamo čvrsto obećanje od naše opštine da će se naći plac i da će uskoro doći do realizacije tog našeg dugogodišnjeg zahtjeva i upravo sad radimo anketu svih onih, jer penzioneri su od danas do sutra, većina nas, a nekih nema među nama koji nisu dočekali da riješe taj svoj problem. Prednost za dobijanje sutra neke te svoje stambene jedinice, prioritet imaju podstanari i prioritet će imati ljudi koji su narušenog zdravstvenog stanja. Pravilnik će se novi raditi i po novom pravilniku će se, neće više udruženja dodjeljivati stanove jer je bilo velike zloupotrebe u nekim udruženjima, ne u Hercegnovskoj opštini. Mi stvarno radimo onako protokolarno i imamo sve pohvale, sva udruženja i opštinsko udruženje, ali mijenjat će se pravilnik za dodjelu stambenih tih jedinica koje, ako se uskoro ograde, dijelit će se na po novom pravilniku i mislim da pravo raspodjele će imati udruženje penziono-invalidsko osiguranje u saradnji sa udruženjima penzionera, jer mi smo nosioci onoga inicijalnog za dobijanje ili nedobijanje te stambene jedinice koja pripada penzionera. Ko će praviti pravilnik? Ko će pisati? Pa, koliko treba da se zaživi? Dogovoreno je da će pravilnik raditi opštinsko udruženje zajedno sa PIO-om, odnosno da, opštinskim PIO-om, jer imamo PIO u Herceg-Novom, ili možda Savez penzionera, zavisi kakva će se konstelacija napraviti, kakvi će biti predlozi. Uglavnom, u svakom slučaju, bilo je nepravilnosti i te nepravilnosti treba da se otklone. Tako je. Pitanje broj 1, da mi ćemo ga evo nekako pomalo ostaviti za kraj, ali pitanje koje apsolutno je u posljednje vrijeme broj 1 i u epicentru i žarištu interesovanja jeste izabrani ljekari, ambulante, dom zdravlja. Znate što, dugo vremena je jedan nezadovoljavajući faktor vezano za izabranog ljekara. Mi kao udruženje opštinsko i mjesna udruženja ne ulazimo u organizaciju institucije doma zdravlja. To radi menadžment. A jako smo nezadovoljni ovim što imamo na terenu vezano za izabranog ljekara. Mi nemamo više izabranog ljekara. Mi lutamo od Herceg-Novog do područne neke ambulante i to su nam svakodnevni prigovori penzionera, jer to su ljudi ugroženog zdravstvenog stanja u većini. I mislim da treba malo imati više smisla da se toj populaciji ugodi ono što tražimo. I mi smo u ime opštinskog udruženja i svih mjesnih udruženja se obratili menadžmentu. Mi ne ulazimo u broj izvršilaca, mi ne ulazimo u ono, ali ulazimo u ono da se konstatuje da smo mi jako, jako nezadovoljni. Jer pacijent, ako nema osnovno pravo u zdravstvenoj zaštiti da ima svog izabranog ljekara, tu meni nešto, ni nama, ne slažu se kockice. Kako ste do sada funkcionisali? Kako pa, je ambulanta? Vjerujte da smo imali jako, jako dobru saradnju do sada. A i skoro smo imali sastanak ovdje u mjesnoj zajednici sa novim direktorom Doma zdravlja, koji nam je neke stvari obećao i dio toga što se tiče ambulante u Bijeloj.
Napravio se pomak, dobili smo internistu, mi smo i ranije imali internistu jednom sedmično, mi ga sad ponovo imamo svakog petka. Dobili smo mala kola za lake intervencije kad ne može hitna ili ako je nešto tu, to je napravljeno onako kako treba. Ali što se tiče opterećenja ambulante i nezadovoljstva, mi nemamo više stalnog ljekara. Mi ne znamo danas ako nam treba ljekar kod koga dolazimo. I taj izabrani ljekar, ako je došao iz Herceg-Novog, on ima svoje pacijente. Jer svaki pacijent želi da ima svog izabranog ljekara, to je i po zakonu o zdravstvu zagarantovano. I zašto je napravljen izabrani ljekar? E, tu se ne izlazi u susret. Recimo, u našoj Bijeloj, ambulanta Bijela, trebalo da imaju stalna tri ljekara, dva ujutro i jedan popodne. Jer, ako sam ja kao ljekar došla iz Herceg-Novog, moji pacijenti, kad sam ja u Bijeloj, dolaze i oni imaju primarni karakter da traže svog izabranog ljekara da ostvare svoju zdravstvenu zaštitu. A onaj ko nije, da, on čeka, pa kad ga njegov taj ljekar koji je tu primi. Znači, opterećenost je velika, konfuzija je velika i ti timovi, znate, kao u fudbalu ili u nekom sportu, kad vi imate uigrani tim, ako se taj tim poremeti, ne znam iz kojih razloga, tu mi reagujemo i stvara se nezadovoljstvo kod populacije koja, malte ne, svaki drugi dan treba svog izabranog ljekara. I vi kao pacijent, kad dođete kod ljekara, i kad morate svaki put, jer vi ne znate sve ljekare, pričat svoju muku i svoje probleme, vi ste već stvorili jedan problem zdravstveni da svaki put morate pričat. Konkretno, neki dan sam ja bila u našu ambulantu u Bijelu, doktorica mlada, jako fina, Bijeljani su je jako fino primili, jer znate što, lijepo je i kad vas sredina primi onako kako treba. Ja sam se ozarila od sreće, to je doktorica Nivica, bit ću slobodna da kažem ko je, ona zna moje probleme i moje porodice za koga ste ja obraćala. Ja nisam morala nikakvu priču, ja sam samo dala nalaze i sve je odrađeno maksimalno, kao i uvijek. Ali ja moram dodatni napor, pored neke svoje muke i svog problema, da ja objašnjavam 10 minuta što, kako, kuda, gdje. E, to je opterećenje i tu se stvara nezadovoljstvo. Kako reagovati? Pa da vam kažem... Jel imate neke ideje, predloge? Jel planirate neki sastanak? Imamo ideje, mi smo imali taj sastanak. Ja vam kažem da je djelimično što se tiče ambulante u Bijelu odrađeno, ali imamo i dalje nezadovoljstvo, tu treba da postoje tri ljekara i jedan mladi ljekar koji će sve one koji nisu na listi izabranog ljekara primat kod sebe i dva da rade ujutro i jedan popodne. Mi smo tražili od menadžmenta i nismo dobili nikakav još odgovor, očekujemo ga, da se svi ljekari izabrani vrate, odakle su potekli, naravno i ti timovi koji su u sklopu tih ljekara, da se vrate recimo u dom zdravlja u Herceg-Novi ili da se stalni ljekari u Bijelu prime, ima ljekara vjerovatno da budu stalni tu, da imaju svoje pacijente, jer Bijela je veliko područje od Kumbora do Kamenara, plus hoteli, plus turisti, to treba jako, jako puno napora da se zadovolji ta potreba i mi tražimo da se te ekipe ponovo vrate u bazu, što bi rekli, i da se ta konstelacija uspostavi kao što je i bila.
ili na neki drugi način, ako neko smatra da treba da se na drugi način, da nam se to kaže, jer stvarno je veliko nezadovoljstvo što se tiče pritužbi nama u opštinskom udruženju. Ne samo kod vas, to je situacija upravo zbog tog malog premištaja, da tako kažemo, tih rotacija, to je situacija kada je pitanje o centralna bazna, Dom zdravlja Herceg Novi, pa i ambulanta Igalo, prosto upravo zbog toga ljudi su prosto navikli da kad dođe kod svog doktora da ga isprati bez dodatnih objašnjenja i priče. Upravo i to je to što to je stvorilo pomutnju. Mislim, to ne odgovara penzioneru, a pogotovo bolesniku, da to bude tako. Jer mi smo svi nekako vezani jedni na druge. I mislim da ćemo ovo što mi tražimo na jedan korektan i lijep način dobiti odgovor menadžmenta da će se to desiti, da se ne izaziva ovako jedno nezadovoljstvo, jer mi na to nismo navikli. Mi nismo na to navikli, pogotovo, vjerujte, ja sam starosjedioc ovdje. Mi smo svaki put sve bolju i bolju ambulantu imali u Bijeloj. E sad, to ne izostaje, ja ne mogu da ocjenjujem kvalitet, ali ocjenjujem, ja sam izabrala ljekara koji meni odgovara i ja imam puno zadovoljstva kad se ja njemu obratim, kad ja ne moram cijelu priču pričati ovo na novo. Evo, mislim da sam dovoljno bila jasna i zamolila bi menadžment Doma zdravlja da ovo pitanje riješi na zadovoljstvo 6-7 hiljada penzionera Herceg Novog. Ja ne kažem, ne idu svi kod doktora, ali mi imamo svi svoje članstvo i svoje druženje i primjedbe svakodnevne. I mislim da će naš dom zdravlja i menadžment imati razumijevanja prema jednoj masovnoj populaciji, populaciji koja stvarno zaslužuje punu pažnju u sve ono drugo što nedostaje našim penzionerima. Tu smo najtananiji i najosjetljiviji. Tako je. Nadamo se da će doći do obostranog zajedničkog rješenja i da ćemo ući u mirne vode što se toga tiče, a ljeto, slana voda čeka, more čeka i zove. Kako ćete provesti, što se tiče penzionera, da li je to onako jedno ljetno zatišje pred septembarsku buru? Obično penzioneri traže da odu na Žabljak, tu su još uvijek male mogućnosti, ali ipak je jedna mirnija atmosfera, zato što je vrućina, ne izlažu se velikoj vrućini, izlasku na sunce, mirnije, telefoni malo više rade nego fizička prisutnost, ali uvijek na toj ravni sarađujemo, zaistinu malo mirnije nego zimi, proljeće i ljeto. I nastojimo da sve ono što je u ovim vrelim danima koji nastupaju da pomognemo i da riješimo. Tako je, tako će i biti. I uvijek vi nađete formule za rješenje problema. Jedini problem koji nismo nikako uspjeli da riješimo, to je taj plac, ali blizu smo. Naći ćemo pravi ključ. Pa, nadamo se, imamo čvrsto obećanje našeg gradonačelnika i saradnika njegovim da je to već na pomolu, da su tu neke malo manja administrativna problematika, tako da očekujemo s jeseni da ćemo ući u i očekujemo i rezultate do jeseni tražioca. Imali smo 100 i nešto tražioca. Sad ćemo vidjeti, ankete će pokazati koliko brojno i koliko je tražioca aktuelno da čeka novo svoje
biti sa novi, novi životni ambijent. Tako je. A ja vam se zahvaljujem na novim pričama i na ovom druženju i jedno čekamo sljedeće, da tada uživajte u ljetu, a mi uživamo u druženju sa vama. Hvala vam puno. Hvala lijepa i dođite nam uvijek, jer naši problemi su jako aktuelni i jako osjetljivi, jer to je populacija, rekla sam vam, koja zaslužuje da joj se posveti pažnja i da joj se izađe u susret za sve ono što njihovi su zahtjevi. Po meni su jako skromni na sve ono što penzioner prenosi u svom možda najljepšem dobu, da uživa u svojim unučićima, da uživa da malo prošeta. To je sve penzioneru danas u većini sukraćeno. Jedno golo preživljavanje i čovjek je jako sretan kad ima mogućnosti da takvog čovjeka i takvog penzionera pomogne. Tako je. Hvala vam puno i svako dobro. Hvala i vama i zahvaljujem se televiziji Herceg Novi na ovako velikom, velikoj pažnji. I opet bi trebalo na kraju da završimo onom utopijskom rečenicom: bit će bolje. Ali samo konstantnom borbom, neodustajanjem i nepristajanjem na brojna obećanja, ta rečenica će dobiti svoj smisao. Zato želimo vam pobjede i rješenja, a mi smo tu uvijek da pomognemo.